Udruženja koja se bave pitanjima socijalne zaštite ili koja nisu obezbeđena finansijski od strane Republike ili lokalne samouprave mogu konkurisati za sufinansiranje svojih programa i projekata u ovoj oblasti, jer je 16. aprila grad Loznica raspisao javni poziv. Da, udruženja građana koja se bave socijalnom zaštitom mogu da konkurišu od 16. do 30. aprila na naš javni poziv i od njih očekujemo projekte. Sad šta mogu sve da rade? Oni mogu da se bave različitim socio-humanitarnim aktivnostima, rehabilitacijom osoba sa invaliditetom, boraca, ratnih, vojnih invalida, decom koja imaju određene smetnje u razvoju ili invaliditet, porodicama koje su recimo žrtve nasilja ili slično. Dakle, sve ranjive, osjetljive kategorije koje prepoznajemo i koje prepoznaje zakon o socijalnoj zaštiti, a koje ova naša udruženja prosto prepoznaju kao svoju ciljnu grupu. Važno je istaći da su u proteklim godinama radili dobre projekte, da smo mi videli i efekte njihovog rada, da su nas pozivali na svoje manifestacije. Tu imamo različite udruženja, na primjer udruženje slepih, slabovidih, udruženje gluvih i nagluvih. Prosto oni nekad organizuju samo druženje, ali to je dragoceno da se ljudi okupe, da imaju jednu zajednicu sa kojom dele iste probleme i životne izazove, ali i kad je u pitanju školovanje dece, također da na jednom mjestu mogu da nađu sve informacije o tome kako detetu koje ima recimo određene senzorne smetnje mogu da pomognu da ostvari svoje pune potencijale. A dakle, to nam je cilj, da se nekako potrudimo da budu što ravnopravniji članovi naše zajednice. Evo koliko je opredeljeno sredstava za sve ove programe i projekte koji će se realizovati u oblasti socijalne zaštite. Imamo 3,5 miliona dinara samo za udruženja građana, dakle to nije jedini novac koji je namenjen podršci deci i porodici. Mi imamo i uslugu lični pratilac koja je zaista skupa, sada imamo već 40 ličnih pratilaca koji pružaju usluge deci i mladima koji su u sistemu školskog obrazovanja. Dakle, mi uslugu možemo da pružimo detetu koji ide u predškolsku, koji ide u školu ili u srednju školu. Nakon toga, po zakonu, nemamo pravo da pružamo uslugu lični pratilac. A ove 3,5 miliona su namijenjena samo udruženjima građana koja će do kraja ove godine realizovati svoje projekte i programe rada i o tome, naravno, informisati grad. Važno je da mogu da konkurišu samo ona udruženja koja su osnovana na teritoriji grada, da im je ovdje sedište ili ogranak i koja će sve svoje aktivnosti realizovati na teritoriji grada sa ljudima koji su prosto u socijalnoj potrebi iz grada Loznice. Podsjećamo, ovaj javni poziv otvoren je do 30. aprila, a sve dodatne informacije mogu se dobiti i u Odeljenju za društvene delatnosti gradske uprave ili na sajtu grada koji glasi www.loznica.rs.